Na 26. kantonalnom takmičenju iz saobraćajne kulture učešće je uzelo 40 učenika iz 17 osnovnih škola s područja Tuzlanskog kantona uzrasta od 10 do 12 godina. Takmičenje je održano pod pokroviteljstvom općine Banovići, a u organizaciji Tuzlanskog automoto kluba i osnovne škole Grivice Banovići. Tako je i drago mi je što smo nakon ovog perioda korone, kada su takmičenja bila obustavljena, konačno mogli omogućiti djeci da pokažu svoja znanja i vještine, u ovom slučaju što se tiče saobraćajnog odgoja i obrazovanja. Takmičenje je imalo teorijski i praktični dio. Teorijski se odnosio na poznavanje saobraćajnih propisa, a praktični na vožnju bicikla sa preprekama. I naravno da nam je to prije svega preventiva da te mlade ljude edukujemo i naučimo saobraćajnoj kulturi, saobraćajnim propisima, znakovima, poštovanju saobraćajnih propisa itd. i sve što nosi saobraćaj kao jedna privilegija, ali danak današnjice, da su nam djeca što sigurnija u prometu. Prvo mjesto na kantonalnom takmičenju iz saobraćajne kulture u kategoriji djevojčica osvojila je Azra Ahmić iz Malešića, a u kategoriji dječaka Emil Begunić iz Rapatnici. Najbolja škola na ovom takmičenju je osnovna škola Malešići. 10 najuspješnijih takmičara, 5 djevojčica i 5 dječaka, izborilo je plasman na državno prvenstvo koje će narednog mjeseca biti održano u Sarajevu.